vrijeme i da vidimo i kakve su to sportske aktualnosti obilježile vikend za nama. Sa nama je naš kolega Aleksandar Radović, urednik sportske redakcije TV Vijesti. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, ono što je negdje i u vijestima aktuelno i ono što je negdje u fokusu jeste i sama utakmica naših košarkašica. Dakle, mlade košarkašice su pobjedile na Evropskom prvenstvu u B diviziji, ili tako, i podsjetile su negdje na uspjeh iz 2007. godine. Pa jeste, eto, osvojile su B diviziju, a to znači da će od naredne godine naša mlada košarkaška ženska reprezentacija igrati u najjačem evropskom rangu i to je, po mom mišljenju, spektakularan uspjeh, jer ja ne znam tačan broj, ali ne vjerujem da u Crnoj Gori ima, vjerojatno će pretjerati, ako kažem, ima 50 košarkašica do 20 godina, odnosno košarkašica koje su mogle da igraju na ovom prvenstvu, tako da dobiti Tursku, recimo, koja ima odličnu A selekciju, koja u sportu predstavlja i vele silu posljednjih godina i bukvalno u svakom sportu napreduje, i to 50 razlike u ovaj finalu. Dobiti prije toga Izrael, Hrvatsku, zapravo sve pobjede osim polufinalna su bile ubjedljive. I ovo je za mene jedan od rezultata koji treba baš onako posebno da se istakne, jer, kažem, nije to sport koji ima veliku bazu, nije to sport koji ima i neku tu tradiciju, toliko veliku masovnosti u Crnoj Gori, ali očigledno je stvorena generacija koja bi mogla stvarno mnogo toga da kaže i u budućnosti, ako ostane na okupu i ako se sa njima bude budućnost BMX-a, očigledno i u reprezentaciji se radi onako kako treba. Također, tu je recimo interesantno da ovo je bilo evropsko prvenstvo do 20 godina za djevojke, a recimo najbolja igračica prvenstva je naša Marija Leković, koja ima 18. Ona je dobila nagradu MVP-a. Ko prati ovaj košarku zna da je riječ o djevojci i djevojčici koja je odavno prepoznata kao ekstremno talentovana i u evropskim okvirima. Oni perspektivni, evo, jutro smo imali priliku da čujemo da su pobjedili reprezentaciju Turske, a Đorđe Jovanović se negdje istakao kao najbolji sa 23 poena i 13 skokova. Pa jeste, izgubili to evropsko prvenstvo. To je već evropsko prvenstvo, to najjače, i igra se u Podgorici. Dakle, super jedna priča. Također, evropsko prvenstvo za košarkaše do 20 godina koje su održava u Crnoj Gori je sjajna stvar. Vi za popularizaciju košarki, da gledaju ljudi nove neke asove evropske košarki. Na tim prvenstvima se pojave igrači koji kasnije naprave velike karijere. Crna Gora je izgubila na startu od Poljske, što je bilo iznenađenje, ali je to protiv Turske, a već sam rekao za Tursku jer su ih djevojke dobile, vele sila u košarci također i u svim sportovima, što opet daje još veći značaj toj pobjedi. A eto, rekla si Đorđe Jovanović, on je također jedan od igrača koji je već dugo prepoznat kao talent. On je u Partizanu, debitovao je za prvi tim. Da li će ostati ili neće, Partizan pravi... Koliko još perspektivnih mladih? Pa ima ih, recimo Fedor Žugić koji igra u Njemačkoj, Ulmu, koji igra u budućnosti, ali pošao je u Njemačku da gradi karijeru. On 18 godina ima. Dakle, vidi, ovdje će uvijek biti talenata, nije to, to je najmanje sporno da ima talenata. Sada nama je problem zbog veličine, zbog masovnosti, male baze, da recimo sklopiš ekstra tim od 12 igrača do tog i tog godišta. To nije lako, nije lako sklopiti ni seniorski tim, a još je teže sklopiti kad si limitiran godinama. Tako da ovo što su radile ove djevojke i eto, ovi momci koji mogu da nešto naprave pred domaćom publikom, na kraju da igraju jake mečeve i da pobjede nekoga, je zaista rezultat za veliku pažnju i za čestitke. Ono što jeste svakako u fokusu pažnje jeste i novi početak budućnosti, dakle novo oformljeni tim. Da, ženski rukomet. Kakve su negdje tvoja očekivanja? Ženski rukomet je prilično popularan i cijenjen, čini se, u Crnoj Gori. Pa jeste, to je sigurno, kada pričamo o ženskom sportu, apsolutno sport sa najvećom tradicijom i najuspješnije, i koliko samo titula. Na kraju dvije titule šampiona Evrope, ima budućnost. Da, budućnost je od prošle sezone na nekoj toj prekretnici, nije to više ni
finansijski, ni možda i organizaciono, ili ne znam već kako, toliko moćan tim kao što je i klub, kao što je bio prethodnih godina, zbog čega je to tako, da li se moglo možda nekako postepeno sređivati situacije, naravno da mora da dođe, ne može se teško ostati na vrhu ovaj toliko godina, to su već druge priče, ali to novi neki tim, neki povratnici, recimo Milena Rajičević se vratila ovaj, u budućnost, što je uvijek lijepo, čini mi se, vidjeti ovaj, nekoga koji je odavde, koji je počeo karijeru i koji je napravio velike stvari u klubu, da smiraj karijere ponovo bude ovaj, tu i da pomogne nekim mlađim ovaj, djevojkama. Vidjet ćemo, Liga šampiona i čeka, nije to tim koji sada može da obećava neke velike stvari, ali mislim i to što kažeš očekivanja, ja mislim da niko ne zna ni u klubu, ni trener Bojana Popović, jer je novi početak, bukvalno šta može da se očekuje. Uglavnom, treba da se radi, da se trenira, da se igra najbolje što se može, da proba neka ovaj nova igračica naša da se afirmiše kroz Ligu šampiona zbog, naravno, reprezentacije. Saša, hvala najljepše što si izdvojio vrijeme za Bojutro. Hvala tebi.